Ukoliko ste mislili da uživate u toplim prolećnim danima, morat ćete da odložite svoje planove. Naime, u sedmici koja je pred nama očekuje nas kiša s olujnim pljuskovima, obilne padavine, porast vodostaja reka i temperatura niža od prosječnih vrednosti za ovo doba godine. Umjesto toplih majskih dana morat ćemo da se izborimo sa kišom i prilično niskim temperaturama, pa će kišobrani biti obavezni ukoliko planirate izlazak iz kuće. Najniža temperatura u toku dana kretaće se od 9 do 13, a najviša dnevna od 11 do 19 stepeni. Prema istraživanjima meteorologa, razvedravanje možemo očekivati tek početkom iduće nedelje.